dobrodošli u CDT Infocentar o euroatlantskim integracijama. Večerašnji gost, član predsjedništva i poslanik Pozitivne Crne Gore, Dritan Abazović. Dritan je, isto kao i Slaven Radanović, koji je bio prošli put gost, bio već jednom tu. Imao jednu kratku, vrlo zanimljivu prezentaciju, pa smo odlučili da sa tim dvojicem startujemo seriju priča u kojima će gostovati poslanici i pričati o svim aspektima euroatlantskih integracija. Znači, ići ćemo kao i uvijek onako prilično spontano, neformalno, dobit ćete priliku vrlo brzo da se uključite u priču. Ono što bi očekivali od vas jeste da budete aktivni, da postavljate pitanja, a Dritan će probati da na ta pitanja odgovori, da da što kvalitetniji odgovori, da razjasni dileme ako ih ima. Ono što je također običaj ovdje, tu je tweet wall, znači svi twitteraši koji su u sali, oni koji su van sale mogu da se uključe i da postavljaju pitanja. Live stream također, tako da ljudi mogu da gledaju to i van ove sale i očekujemo i pitanja koja će biti upućena od ljudi koji su van ove priče. Eto, Dritan je dobrodošao i drago nam je da si ponovo tu. Dobro večer, bolje vas našao. U početku da se izvinim što sam kasnije, danas nije baš bilo moguće da stignem na vrijeme, ali nisam ni očekivao da ćete doći u velikom broju. Šalim se, naravno, ja vrlo rado se odazivam svim vašim pozivima, mislim da smo saradnju do sada imali na najkvalitetnijem mogućem nivou i ja bi zaista volio da večeras bude krajnje jedna neformalna priča između nas svih i da se što više uključite, da me prekidate. Nemam namjeru sad da držim ovdje neke, ne znam, dugačke niti govore, izneću svoja mišljenja i pokušat ću da dam odgovore na sva pitanja koje budem znao, ali mogu da vam samo obećam da ću na sva pitanja koja budem znao da odgovoriti iskreno, tako da očekujem da budete potpuno slobodni, nema nikakve potrebe za bilo kakvim formalnostima. Inače, ja nisam, uopšte sebe ne doživljavam nekim niti konvencijalnim političarem, niti bilo kakvim, tako da sve na prijateljskom nivou i mislim da je tako najljepše. Ok, kada krenemo sa pričom, dakle, Pozitivna Crna Gora je jedna od opozicionih partija koja se zalaže za učlanjenje Crne Gore u NATO integracije pod određenim uslovima i sa određenim pravilima, odnosno procedurama. Ajde za početak da nam kažeš onako da ljudi čuju zašto je Pozitivna Crna Gora za učlanjenje, na koji način, pod kojim uslovima, pa ćemo onda nastaviti da pričamo dalje. Mislim da je tema vrlo ozbiljna i da je dobro da mladi ljudi budu zainteresovani za našu priču o integraciji. Na kraju krajeva ja smatram da ćemo mi, mlađi ljudi, biti najveći korisnici benefita koje nam donosi članstvo u NATO. Pozitivna Crna Gora jeste za učlanjenje Crne Gore u NATO, ali ne za učlanjenje po svaku cijenu, a onda ću pokušati da objasnim šta to znači. Mi vidimo da koncept kolektivne bezbjednosti je zaista najracionalnija opcija za jednu zemlju koja ima te gabarite koje ima Crna Gora. Jer svaka zemlja posjeduje neke varijabilne i neke konstantne elemente. Konstantni su veličina teritorija zemlje, znači granice zemlje sa kojima se graničite, stanovništvo i ono što predstavljaju neki ekonomski resursi koje imate, a varijabilno je kako ćete vlast da imate, kako ćete da imate odnose sa tim državama, kako ćete da imate odnose sa drugim državama u svijetu. Znači, to je nešto što možemo da biramo. Ove druge stvari, možda bi i mi željeli da budemo negdje drugo, da budemo možda više na zapad, da su nam neke druge zemlje komšije, ali u suštini to je što je i sa tim jednostavno treba da menadžiramo na najbolji mogući način. Ja ne vidim koncept, iako nisam neko ko, neću ni večeras sigurno pričati u superlativu za NATO, ali nisam neko ko može racionalno da promišlja bezbjedonosnu i regionalnu komponentu Crne Gore, ali generalnu i unutrašnju, a da to nije sistem kolektivne bezbjednosti. Sve ostalo je nešto što je nama nedostupno. Nama, zemlji sa ovolikim brojem stanovnika i sa ovakvim GDP-em, pa bio on mnogo bolji nego što je danas. Mislim da današnje vrijeme nije baš ni parametar za takve stvari, pokazuje da mi sami ne možemo da se organizujemo ni u kom slučaju. Na kraju krajeva postoje, već se to nagovijestilo nakon Drugog svjetskog rata, ali pogotovo nakon pada Berlinskog zida, da
da konvencionalne pretnje kao takve su prestale i da sada jednostavno ne možete ni da locirate neprijateljstva. Kad mislim neprijateljstva, ne mislim na ona konvencionalna državna, narodna, da će neko sada nam se suprotstavi ili da neko hoće nešto da nam otme, već jednostavno na izazove, životne izazove koji postoje, bilo da se radi o elementarnim nepogodama koji su učestalo, bilo da se radi o cyber kriminalu, o terorizmu, o korupciji, organizovanom kriminalu koji je nama ovako dosta familijaran. Tako da suštinski mislim da su to razlozi zašto treba Crna Gora da ide putem učlanjenja u NATO i da će to jednostavno samim tim podići njen politički kredibilitet generalno u međunarodnoj zajednici, a nego ne bi sad opterećujem time i oni što su u ovom momentu ključni zahtjevi NATO-a su političke prirode, oni uopšte nisu tehnički, oni su najbitniji za Crnu Goru, a to je jednostavno dostizanje većeg stepena demokratije i vladavine prava i borba protiv korupcije i organizovanog kriminala. Znači, tipični politički zahtjevi koji stoje pred nama, koji su kompatibilni ili identični s onim što su kopenhaški kriterijumi, i ja ne vidim nijedan razlog racionalan, da tako kažem, iako poštujem svačije mišljenje, da zemlja ovakve strukture, a nisam pominjao i ovakve istorije, mislim generalno na ono što su bila dešavanja i previranje u Balkanu, može da svoju sigurnosnu komponentu obezbijedi bolje nego kroz sistem kolektivne bezbjednosti. Sad da krenem na ono što je vjerovatno i najbitnije za temu koju ste me pozvali, to je situacija u parlamentu. Pozitivna je opoziciona stranka koja ima 7 poslanika i mi se zalažemo za učlanjenje Crne Gore u NATO. I to je jedna vrednost više u opoziciji. Ja to zaista tako smatram. A s druge strane smatram da vlada Crne Gore vrlo neozbiljno pristupila problemu uključivanja građana u nešto što je naš spoljno-politički prioritet, da je vrlo neiskreno pristupila učlanjenju Crne Gore u NATO, da sa svime time kalkuliše i da nije i dalje raspoložena da opozicione snage involvira u proces koji je od nacionalnog interesa. Samo da se razumijemo. Ovdje se moram prekinuti, otvorio si nekolike vrlo značajne teme, pa ćemo jednu po jednu. Ajde vidimo prvo kako ocjenjuješ dosadašnju komunikaciju. Dakle, postoji komunikacijna strategija koja je implementirana u posljednjih par godina. Ona ima rezultate takve kako ima. Kako je ono po mišljenju pozitivne Crne Gore i tvom, koje su pozitivne strane, koje su negativne strane, na koji način ona utjecala na javno mnjenje u Crnoj Gori i sva ta neka značajna pitanja koja se tiču komunikacijone strategije? O komunikacionoj strategiji sve su rekli građani i na svim istraživanjima do sada i to ne treba ništa dodati. Podrška NATO-u je manja nego što je bilo. I ta komunikacijona strategija je doživjela krah, doživjela je fijasko. I ona jednostavno odražava krajnji rezultat onoga što je vlada Crne Gore preduzimala kao aktivnosti u prethodnom periodu. Meni je žao što je to tako, ali to su činjenične stvari. I ocijenio bi je sa nulom u bilo kojoj skali, od 0 do 5 ili od 0 do 10, to bila bi istu ocjenu, ali u svakom slučaju nije to nikakav povod za kritiku u smislu da sad se treba baviti sa onim što je prošlo. Prošlo je istina, sada treba osmišljavati nove modele. Mislim da je krahiralo u mnogim stvarima, da mnoge stvari nije jasno definisala i da nije imala pristup građanima onakav kakav treba. Ako vi imate pristup građanima i ako imate izjave poput ministra vanjskih poslova na posljednjoj konferenciji u Budvi da mi treba da budemo ponosni za to što je grupa policajaca pošla u Kabul da edukuje tamošnje lokalne policajce, ja mislim da je to apsolutno nešto što ne interesuje građane Crne Gore. Naprotiv, oni su protiv toga da oni idu uopšte da edukuju. Mislim, u redu je pomagati, ali to nije nešto što je nama blisko, to nije problem sa kojim se mi svakodnevno susrećemo. Mi se susrećemo sa drugim stvarima i NATO nam u tim drugim stvarima, našim konkretnim životnim problemima može pomoći. On ne može da riješi sve naše probleme, niti mi to treba da očekujemo. Ali vi ne možete da pričom učestvovanju u mirovnim misijama za koje građani Crne Gore ne podržavaju, da pravite, da gradite kampanju, a da niste spremni da idete da razgovarate sa članovima porodice u Murinu, koje su, na primjer, čiji su članovi porodice stradali u NATO intervenciji. Ja mislim da je to jedan pristup koji je vrlo nepravedan i neprijateljski prema sopstvenim građanima i kao takav jednostavno ne može da ima nikakve rezultate. Involviranje civilnog sektora je bilo loše. Ja tvrdim, jer sam i sam bio iz civilnog sektora, da je civilni sektor više uradio nego komunikacijona strategija vlade Crne Gore.
sa manje novca je mnogo bolji dijalog vodio i vodi i dalje. I u svakom slučaju mislim da tu brojne stvari treba da se promijene. Ja uopšte nisam za način komunikacije koji bi podrazumijevao da samo ljudi koji su za učlanjenje Crne Gore u NATO da dolaze na ove vaše tribine da pričaju ili da budu članovi komunikacione grupe ili kako se već zove ta vladina komisija. Naprotiv, mislim da i mediji koji propagiraju suprotnu ideju treba da budu involvirani i ljudi koji misle suprotno treba da budu involvirani i da svako ima pravo da iznese svoje argumente. Ja uopšte ne doživljavam da mi treba sad da prodamo mačku u vreći građanima Crne Gore na čin što ćemo da im pričamo o NATO integraciji. Mislim da treba da budemo iskreni. Na kraju krajeva, ako oni ne budu željeli da se naša zemlja nađe tamo i ne treba da se nađe. Ja mislim da je to pristup koji je krajnje pravedan, principijelan i koji je jednostavno u korespondenciji s onim što je javno mnijenje. I tu vidim ulogu i opozicije, tu vidim ulogu i pozicije i tu vidim i ulogu parlamenta. Samo da se, ako dozvolite da se nadovežem, a slobodno me prekinite, i mnogo inspirativno, ja mogu da pričam, bojim se predugo da će to da bude dosadno. Jedna stvar je najbitnija. Naprimjer, u parlamentu teoretski moguće je da su 2/3 poslanika za učlanjenje Crne Gore u NATO. Ali ako vi imate podršku od 30% ili od 35% među građanima Crne Gore, ja nikad ne bih volio da glasam za takvu odluku. Ali to je jako zanimljiva stvar. To je jako, baš u toj korelaciji između parlamenta, ono što je sagledavanje parlamenta kao nekog reprezenta građana i nečega što ljudi zaista misle. Hajde malo da uđemo u te razloge, to je jako zanimljivo. Znači, skoro da je nevjerovatno da preko 60% poslanika podržava učlanjenje Crne Gore u NATO, a to je, ajde sad po različitim anketama, ajmo reći, oko 30% građana podržava učlanjenje Crne Gore u NATO. Koji su po tebi razlozi za to? Ili jednostavnije, zašto partije na adekvatan način to ne komuniciraju sa građanima? Vrlo jednostavan odgovor koji ne mora uopšte da bude tačan, ali po meni je jednostavan. Partijima nije profitabilno da pričaju o NATO integraciji. I one to izbjegavaju. I ako neko ovdje u ovoj sali može da pobroji više od 5, ja ne mogu 5 da ih pobrojim, ali ako neko može da pobroji više od 5 političara, zaista svaka mu čast, koji javno pričaju o NATO, bilo za, bilo protiv, koji uopšte pričaju na tu temu. Znači, radi se o neiskrenom pristupu. Mi jednostavno kalkulišemo. Kao partije, svaka partija za sebe kalkuliše. A glavni krivac, ne radi političke propagande i radi toga, glavni krivac zbog dispropancije između onoga što je podrška u parlamentu i onoga što je podrška u javnosti je najjača partija u Crnoj Gori i njen lider, koji su najmanje involvirani u ovu priču. Premijer kao najznačajnija politička ličnost u bilo kojoj zajednici, a pogotovo u našoj zajednici koja nosi neke te obrise postkomunističkog režima koji nije do kraja nikada demontiran, se vrlo malo uključio u priču o NATO. Mnogo više je tu bilo priča o europskim integracijama nego li o NATO. Kad ste ga vidjeli na nekoj tribini da je javno zagovarao to? Da li ga je neko vidio? Mislim, ne želim da se bavim pojedincima, jer će neko reći zašto se vi onda ne uključite i ne pravite te tribine i tako dalje. Ali radi se o toj dispropanciji. Znači, ljudi koji su glasači jedne partije, oni u isto vrijeme ne podržavaju učlanjenje NATO. Ja mislim da najviše takvih ima u Demokratskoj partiji socijalista. I to je ono što mora da se riješi. Ali ova politička neprofitabilnost proizilazi iz toga da NATO kao pitanje nije dobilo primat u Crnoj Gori. Da NATO, ljude to ne interesuje. Naprotiv, postoje negativne asocijacije zbog svega onoga što i jeste NATO donekle, kao i vojni i politički savez, ali i vojni savez, ljudi imaju neku distancu od toga i ljudi jednostavno zbog svega onoga što se dešavalo nisu toliko zainteresovani da pričaju. A političari vole da pričaju samo onu priču koja je nekako bliska i dohvatljiva za građane. Što je po meni pogrešno. Znam kad je kolega iz tvog poslaničkog kluba posljednji put pričao o NATO, jer sam to ispratio. Kad si ti posljednji put pričao o NATO u parlamentu? Ja ne znam da li sam pričao uopšte o NATO u parlamentu. Ali pričao jesam kad je premijer imao ekspoze i kad sam rekao da je to posljednja karta sa kojom on igra i da su tome pristupili neozbiljno.
ali nisam pričao u parlamentu zato što u parlamentu se nije otvarao ovaj koncept rasprave. Govorim za plenum, na odborima jeste i na sastancima koje mi imamo sa raznim ljudima sa međunarodnih adresa koji posjećuju parlament, o tome se vrlo često priča, ali sam za to, iako sam najmlađi poslanik, garantujem da sam na najviše tribina vezano za NATO učestvovao, iako nisam pravio nikakvu analizu, ali evo sad bih potpisao, ako ne najviše, onda sigurno od 81 u prve 3 koji su bilo kad, znači gledano u karijeri ili kako to već, ja i nemam neku karijeru, ali da oni gledaju svoje karijere, više na tribinu učestvovao za NATO i pričao, pokušao da dam svoj skromni doprinos, tako da se tu uopšte ne osjećam, da tako kažem, inferiorno. Naprotiv. Ok, bila je jedna zanimljiva izjava tvoja da je, i sad si to pomenuo, da je pozitivna Crna Gora spremna da se uključi u priču, spremna je da doprinese tom procesu, ali na neki specifično drugačiji način. Na koji način postaviti stvari da to ne bude ekskluzivno pravo, taj spoljno politički prioritet, da ne bude ekskluzivno pravo jedne političke partije ili garniture na vlasti, već da se svi oni koji smatraju da Crna Gora treba da bude dio te alijanse, a i oni naravno koji smatraju da Crna Gora ne treba da bude dio te alijanse, na pravi način uključe u priču, na pravi način involviraju i na pravi način daju svoj doprinos da građani znaju. U stvari ono što je ključna stvar i ključni motiv CDT-a jeste da ovdje bude što više ljudi koji su i za i protiv, da čujemo što više različitih mišljenja i stvarno tu su stalno i jedni i drugi i da pokušamo da pronađemo model koji će najbolje informisati građane, jer najgora bi stvar bila, bez obzira kako odluka bude donešena u parlamentu ili na referendumu, da građani ne znaju zašto glasaju za jednu ili za drugu stvar. Tako. Samo ovo sam zaboravio, izvinjavam se, a bitno je radi pojašnjenja. Pozitivna jeste da se glasa u parlamentu kada podrška javnog mnijenja bude veća od 51%. Samo u toj situaciji mi podržavamo da nema potrebe da se održi referendum. U svim ostalim situacijama građani zaslužuju da daju konačan sud i potpuno je nepravedno da neko uzima njihovu volju na prilično grub način. Znači, ukoliko se podrška bude povećala i ukoliko se ljudi više budu zainteresovali i vidi se da nema potrebe organizovati referendum koji bi kod nas izazvao, razumije se, podjele i razna politička prepucavanja i neke antagonizme koji su nama ovako, kojima smo mi skloni, onda bi mislim, odluka trebala se donese u parlamentu. Što se tiče te izjave vezano za tačno je apsolutno da smo mi spremni da pomognemo skladno našim kapacitetima. Znači, apsolutno ne mislim tu da mi možemo da imamo čarobni štapić sada da natjeramo ljude da urade nešto što neće ili da ih jednostavno hipnotišemo pa da naša volja bude njihova volja. Mislim da to apsolutno nemamo tu mogućnost, ali imamo mogućnost ljudski skladno svojim mogućnostima da pomognemo proces. Kako ja vidim da bi to trebalo da se desi, ja mislim da postoje brojni načini i da bi ovo mogla da bude jedna vrlo dobra poruka generalno našoj političkoj zajednici. Kada bi se vlast i opozicija jednostavno u nečemu što je spoljno politički prioritet sreli, da tako kažem spojili i nastupali, da tako kažem, zajednički. Na taj način bi mi konačno, nakon puno godina pokazali da nam je nacionalni interes ispred partijskog interesa. Svako suprotstavljanje takvoj ideji je odbrana uskih partijskih interesa koji meni jako smetaju i u takvom nečemu ja ne želim da učestvujem. A kako možemo da budemo involvirani? Na bilo koji način na koji oni budu smatrali da možemo da im pomognemo, ali partnerski. I to je jedina dodirna tačaka koju ja u ovom momentu bih vidio sa vladom Crne Gore. U tome bi bio spreman da im pomognem, u svim drugim stvarima ne bi bio spreman da im pomognem. Naprotiv, zato što za unutrašnje stvari mislim da oni nose najveću jedinu odgovornost za brojne probleme koje imamo, ali o nečemu što je spoljno politički cilj, a jeste nacionalni interes, ja mislim da bi to bila jako dobra poruka građenje mostova i između političkih subjekata i između vlade i opozicije i mislim da bi ta opcija bila prihvatljiva i za građane u smislu da bi oni bez nekih predrasuda i bez nekih animoziteta koji možda imaju isključivo zbog političke prirode, ja mislim da bi na taj način nestali. Međutim, ja nisam do sada dobio te signale. Znate, vi dobijete
pohvale za to što pričate priču koja njima odgovara na nekim konferencijama ili na nekim sastancima sa strancima i oni onda na taj način jednostavno reklamiraju sami sebe. Kažu, evo vidite kako mi tu imamo dobru saradnju, kako je Crna Gora korača ka NATO, ali Crna Gora je danas 2013. godine dalje nego što je bila 18. juna 2012. godine. Moram da te prekrenem, da li vas iko ikad formalno pravno pozvao bilo visoki vladin funkcioner, bilo predstavnici partija koje čine vladajuću koaliciju da sjednete i popričate o toj temi i modalitetima te saradnje? Nikad niko. Mene lično nikad niko, pričam isključivo u svoje ime, možda je nekoga izvao, ali mene lično nikad niko. A sa mnogim od njih i imam komunikaciju i često i razmijenimo mišljenja koja nisu ni toliko daleka, da tako kažem, kada se radi o ovom konceptu, ali da je bilo inicijative da se formalizuje način u komunikaciji, način diskusije sa građanima, toga do sada, nažalost, nije bilo. Da li će biti, ostaje da se... Još jedna stvar koja mi je jako zanimljiva, pa ćemo da polako dati priliku ljudima da se uključe. Ovaj dio da partijama u kampanjama nije profitabilno da govore o NATO i da izbjegavaju tu temu, to donekle jeste razumljivo s aspekta učestvovanja na političkom tržištu. Ali jedna druga stvar koja postoji, čini mi se da nije razumljiva, a to je NATO jeste spoljno-politički prioritet i NATO jeste jako, jako važna tema u međunarodnoj zajednici. Dakle, onaj ko je u tom procesu i onaj ko je činilac tog procesa nedvosmisleno dobija neku veću podršku ili da kažem simpatije međunarodne zajednice u toj čitavoj priči. Interesuje me koji su po tebi razlozi zašto se vlada pasivno drži, zašto se Ministarstvo vanjskih poslova, koje bi čini mi se trebalo da najjače bude u toj priči, zašto se oni pasivno drže i koji je razlog zašto oni ne krenu neku kvalitetniju, bolju komunikaciju s građanima, neku komunikaciju koja će uključiti i protivnike, neku komunikaciju koja će biti otvorenija, transparentnija, kvalitetnija. Koji je razlog ako im to može donijeti, čini mi se, značajan međunarodni i politički profit? Dva su pitanja ovdje koje ste postavili na koji želim da odgovorim. Prvo, da je političkim partijama politički neprofitabilno. To je tačno. Ali političke partije zaboravljaju da ja ne mogu da shvatim, nije mi za sad moguće da ću ja za 2 godine da pričam potpuno suprotno, ali nije meni, ja ne volim tu logiku matematike u politici, znate, izgubit ćemo 5 glasova, dobit ćemo 5 glasova, ja to ne volim, ja volim da stvari budu čiste i transparentne i iskrene. Političari i političke partije, osim što teže da osvojaju glasove na način što će da budu pristupačni ljudima, oni imaju drugu funkciju, to je emancipatorska funkcija. I ako misle da je neka ideja dobra, na primjer ideja NATO-a ili ideja Evropske unije i tako dalje, oni su dužni da učine sve da emancipuju građane u tom pravcu. Oni to ne rade. Znači, to političke partije trenutno ne rade. Da li će da rade u buduće, ne znam, ali momentalno to ne rade. I to ih nikako ne opravdava. I drugo pitanje, zašto mislim da je podrška ovako niska i zašto mislim da nema tih aktivnosti, imam vrlo jednostavan odgovor, koji moguće da uopšte nije tačan, ali to je moj odgovor, moje ubjeđenje, da oni manipulišu sa pitanjem NATO-a i da oni nisu protiv učlanjenja Crne Gore, ali da jesu da se ovo pitanje što više prolongira. Zašto? Zato što bi učlanjenje Crne Gore u NATO vjerovatno značio i njihov kraj što se tiče vladanja u Crnoj Gori. I oni to dobro znaju i oni sebe predstavljaju vrlo nekorektno i to sa strancima vrlo često potenciram. To je definitivno teza koju ću stalno da potenciram. Vrlo nekorektno sebe predstavljaju kao jedino promotera i zaštitnika, da tako kažem, NATO vrijednosti, odnosno euroatlantskih vrijednosti u Crnoj Gori, što nije tačno. I sve pokušavaju jednostavno da uzurpiraju, da privole ka sebi, zbog toga oni ne žele da se drugi subjekti uključe, zato što bi onda ljudi shvatili pa bi rekli, dobro, u redu, imate i vi zasluga, ali imaju možda i ova 2-3 druga subjekta koje su vam pomogli u tome. To oni ne žele. I oni kalkulišu sa time i zbog toga je naša pozivnica 2014. dovedena u pitanje. Samo iz kalkulantskih razloga čitaš mi misli. Najjače strane. Čitaš mi misli. Dakle,
koje su šanse po tebi da se dobije poziv 2014. Sve su češće priče da će sami biti u drugoj polovini 2014. Koje su šanse i koji su razlozi da se dobiju ili ne dobije poziv? Ovako, sa tehničkog aspekta gledano, sa onog aspekta sa kojeg bi bilo da mi zaista zadovoljimo neke standarde, neke uslove, ja mislim da mi ne možemo da dobijemo pozivnicu. Znači, ali ne želim da zvučim pesimistički. Zašto ne želim da zvučim pesimistički? Zato što će odluka svakako biti političke prirode. To znači da se to vrlo često dešava, pa dešava se u Evropskoj uniji da neka zemlja zbog nekog možda višeg interesa dobije pozivnicu, iako to faktički nije zasluženo. I ja sumnjam da komunikaciona strategija koja će da stupi na snagu negdje u septembru, ta nova, ili oktobru, nebitno, za taj kratak vremenski period može da nadomesti sve ove negativnosti koje su se dešavale u prethodnom periodu i da može nešto radikalno da promijeni, s tim što mi ne možemo zadovoljiti ni ove političke kriterije. Sad, o čemu se radi? Radi se o tome da mi treba da ostanemo optimistični i da pokušavamo da nagovaramo, ne da ih nagovaramo, nego jednostavno da zahtijevamo da države koje odlučuju o tome zaista daju podršku Crnoj Gori. Zašto? Zato što to nije samo podrška Crnoj Gori, nego je to podrška cijelom regionu. Region se nalazi u vrlo kritičnoj situaciji, ekonomskoj, socijalnoj, gdje postoje velike dubioze u ovom momentu. Pozitivno je to da će Hrvatska 1. jula postati članica Europske unije, ali na taj način ona će se, čini mi se, još više odvojiti od ovih ostalih balkanskih država koje će ostati faktički u jednom vakumu, i mislim da bi politički bilo vrlo korisno da Crna Gora dobije tu pozivnicu, jer bi to bio opet podstrek, da tako kažem, da se ta neka politika proširenja i NATO i Evropske unije nastavlja i da svako ima mogućnosti jednostavno da napravi neki progres u svom društvu. Pogotovo kad imate loše ekonomske parametre, dobro je da nešto drugo jednostavno bude neki podsticaj za optimizam. Okay. Eto, to su bili neke uvodne stvari. Marija, odmah, može. Može odmah, samo mikrofon da stigne, pošto se snima. Moraš oba, zbog streama i zbog televizije. Samo na ovaj posljednji dio, ja se ne slažem po svaku cijenu da poziv ili bilo kakav politički, da kažem, politička odluka može uvijek da bude pozitivna, zbog toga što upravo si ti malo prije pomenuo kako su i neke zemlje dobijale pozivnicu u Europsku uniju da bi bile podsteknute i pogurane, pa ništa dobro iz toga nije izašlo. Evo, Grčka, Bugarska, Portugal, sve su bile više političke odluke nego što je bila, da kažem, potpuno zadovoljavanje kriterijuma, tako da mislim da je uvijek bolje nekako gledati da se spoji i jedno i drugo ako može. Saglasan sam ja sam pobornik da mi ispunimo standarde, ali ja kažem da optimizam koliko god treba postoji u tom političkom dijelu. Znači, tu ga ja vidim. Ja ne vidim da mi možemo nešto radikalno da uradimo za manje od godinu dana kada će biti taj summit, iako nije precizirano, ni najčešće u proljeće. Tako da ja ne vidim da mi možemo tu nešto ali ne bih dovodio u korelaciju učlanjenju NATO sa zemljama koje su članice Evropske unije, zato što u Evropsku uniju sigurno nećemo ući da tako kažem, narodskim rečenom, na mufte. Tamo sigurno nećemo ući na mufte i sigurno nećemo ući u narednih 8 godina. Ok, izvolite. Dobro večer, ja bih povezao naslov večerašnje okupljanja učešće naših političkih partija u procesu euroatlantskih integracija sa procentom podrške trenutnim u javnom mnjenju. S obzirom na to da znam na partiji koju ja pripadam nije partija, ali su samo poslanici. Znači, to je partija i član i svaki aktivista, pa tako sve do predsjednika partije. Šta mislite koliko treba raditi na tome da infrastrukture partije konačno počnu, znači, da rade na ovome što ste vi rekli, emancipaciji našeg glasačkog tijela, kakva su vaše iskustva sa tim
i imate li neke konkretne predloge u tom pitanju? Potpuno sam i sa vama sam saglasan u ovom dijelu da to treba svako raditi, da tako kažem, u svojoj kući. Infrastruktura zavisi od stepena organizovanosti partije. Neke partije imaju zaista to na nekom mnogo višem nivou, neke na nižem nivou, ali treba definitivno razgovarati sa građanima. To je sa članstvom ili kako god hoćete, ja bih to nazvao građanima, zato što nije cilj nikome da nametnete svoje mišljenje, nego on jednostavno da kroz argumentaciju shvati da je ovo bolje ili da eventualno nije bolje. Međutim, imate problem nezainteresovanosti. To je najveći problem. A što se tiče tog nekog militantnog odnosa prema aktivistima i prema članstvu, sumnjam da će on postojati kad je pitanje NATO-a, kad pitanje NATO-a dođe na dnevni red. Zašto? Zato što naš birač, naš prosječan birač, najveći je militant onaj koji ima neki najveći interes, a koji je strogo lične prirode. I to moramo priznati. Sad vi spoljno-politički prioritet mu ne možete nametnuti kao neki interes kad se radi, ne znam, o lokalnim izborima ili o nečemu što je možda njemu mnogo bliže. Ja ne da nisam protiv, nego sam za da se razgovara s ljudima i za sam da se razgovara sa članstvom i mislim da naša partija konkretno taj problem nema, da svi ljudi jednostavno dijele slično mišljenje kada se o ovome radi. Vjerojatno postoji neki procenat, ali mislim da je on zanemarljive prirode. Ok, izvolite. Možete samo zaboraviti prije da se predstavite, da znamo se zaboravih ja da kažem. Dobro večer, ja sam Medejević Veselin i iskoristio priliku da vas pozdravim i da vam se zahvalim na veoma iskrenom dosadašnjem vašem dijalogu, mada drugo nisam ni očekivao od vas. Ja sam inače neko ko je imao prilike da sarađuje sa NATO paktom i poprilično poznaje način organizacije i način funkcionisanja NATO pakta. Ono što mene interesuje, nastojat ću ne bude baš širok, ali s obzirom da poprilično dobro poznajem tu temu, onda ću da vi ste u jednom dijelu svog izlaganja kazali da treba staviti tačku na nešto što je do sada bilo, a da sada od septembra, kada stupa na snagu nova komunikacijna strategija, treba ići dalje. Mene zanima sljedeće. NATO pakt je skupa igračka. U periodu dosadašnje komunikacijne strategije međunarodna zajednica, odnosno NATO pakt i oni koji su za nas zainteresovani su dali novac za tu komunikacijnu strategiju. Hoćete li vi kao poslanik, odnosno vaša partija, pokrenuti pitanje sada odgovornosti gdje je taj novac završio, zašto su rezultati ovakvi kakvi jesu? Trenutno je ta nekakva procena da je 30% stanovnika, znači daje podršku, mada ja sumnjam i u tu brojku, znate, tako mislim da ako kažu oni koji sprovode tu strategiju, ako oni kažu da je 30%, ja to uvijek uzmem bar jedno 5% u rezervi. Mi smo prije nekoliko dana, mislim, dole u Budvi imali taj skup, je li tako? Na tom skupu smo samo u jednom danu imali 4 ovako izjave koje su bile toliko kontradiktorne jedna drugoj, da zaista ovako zavređuju jednu analizu, znači šta se to tu desilo. Prvo smo imali izjavu ministarke odbrane, ili tako, da je komunikacijna strategija doživjela fijasko. Znači neko ko je član vlade, ili tako. Gotovo isti dan imali smo izjavu gospodina Rikera, ili tako, zamjenika državnog sekretara Sjedinjenih Američkih Država, u kojoj je on bukvalno rekao da mi, ako se ne obračunamo sa organizovanim kriminalom, korupcijom i tako dalje, nemo šta tražimo NATO paktu. Isti dan iz Brisela je stigla informacija da mi nećemo 14. godine dobiti pozivnicu za NATO pakt i između ostalo, odnosno za NATO savez, to više nije NATO pakt, upravo iz sličnih razloga, da bi mi navečer negdje u drugom dnevniku nacionalne televizije imali izjavu slovenačkog ambasadora kako je Crna Gora uradila dobar posao, kako je ona izvršila reformu u sektoru bezbjednosti, a također u toku dana imali smo izjavu da ni tu nismo uradili svoj posao kako treba. Svemu tome mediji, znači javni servis, dao je svega nekoliko minuta, možda čak i sekundi ovako pažnje, da bi udarna vijest u tom dnevniku bila izjava, mislim, Paroka Plamenca,
iz bara oko litije na Rumiji koja predstoji i koja je zavrijedila nekoliko minuta pažnje na državnom servisu. Dakle, volio bih od vas da čujem komentar po ovim, a posebno, znači, još jedno potencijalan, da li će biti pokrenuto pitanje gdje je završio novac, šta su to uradili Alfa centar iz Nikšića, šta je to uradio Atlantski savez, ako se ne varam, tako se zove u Crnoj Gori, i mnoge druge nevladine organizacije koje su dobijale novac da bi sprovele komunikacijnu strategiju, a imamo ovako katastrofalne rezultate. Hvala. Hvala, gospodine. Samo da ispravim sam sebe. Istina je, rekao sam tako kao što ste vi rekli, ali ako dozvolite samo da se nadopunim sam sebe. I ne mislim da treba amnestirati odgovornosti za ono što je bilo. Apsolutno to ne mislim. Samo mislio sam da moramo sagledati najbolji mogući model kako ne bi i dalje gubili vrijeme. To mi je bila intencija, nisam se vjerovatno precizno izrazio. Naravno da treba da se potencira pitanje novca. I tu ima jedna velika dilema, moja dilema koja je moralnog karaktera. A to je da mi svi dajemo novac za tu komunikacijnu strategiju, a da svi ljudi nisu da se Crna Gora učlani u NATO. Zašto bi neko finansirao nešto, a on nije jednostavno za to. Znači tu postoji jedna ovako moralna dilema, ali s obzirom da je spoljno politički prioritet, mislim da je pravilno odvajati novac i treba vidjeti kako se on trošio. Što se tiče nevladinih organizacija koje ste vi pomenuli, ja mislim da su oni uradili dobar posao. To je moje lično mišljenje, ja sam bio na brojnim aktivnostima Alfa centra. Mislim da se u jednim skromnim uslovima se uradilo koliko se moglo. Druga stvar je što je uradilo Ministarstvo odbrane i koliko je ono zaista podržavalo takve projekte. To je krucijalno pitanje. Što se tiče kontradiktornih izjava, mi ne možemo da očekujemo od stranaca da daju pesimističke izjave vezano za Crnu Goru. Jer oni ipak, i to treba priznati, da ipak mi imamo imidž jedne stabilne zemlje u regionu. I svi vole jednostavno da mi taj imidž sačuvamo. Tako da tu ne treba imati nikakvih dilema da će izjave ići negdje u tom pravcu. Mene je iznenadila izjava ministrice odbrane, pravo da vam kažem, i ja sam zadovoljna što je ona bila iskrena i što je rekla ono što jeste u prvom dijelu svog izlaganja, u drugom dijelu je rekla nešto sa čime se ja nisam složio. Ali vezano da u posljednjih godinu dana vlade Crne Gore nije uradila ništa i da je ona jako nezadovoljna dostignuti. Mislim da je to lijepo čuti, jer i vrlo velika rijetkost od vlade Crne Gore da neko bude iskren i da kaže zaista činjenično stanje, a da nam ne pokuša, da tako kažem, stvarnost prikazati kao ružičastu, a ona nije takva. Naša komunikacijona strategija je koštala koliko je koštala. Ja mislim da se sredstva za komunikacijonu strategiju vrlo lako mogu pronaći kod stranih investitora koji su zainteresovani da Crna Gora bude dio NATO alijanse i da to nisu neka ogromna, enormna sredstva za njih. Naprotiv, mislim da su oni vrlo raspoloženi da nam pomognu u tom segmentu. Međutim, kako ćemo ih mi trošiti, to je potpuno nešto drugo. Do sada ih definitivno nismo trošili kako treba, a vrlo ćemo se interesovati kako su trošena ova do sad i kako će se trošiti ona i u buduće. I to je vjerovatno jedan od razloga koji bi ja mislio da je da zbog čega oni ne žele da se neko drugi, na primjer iz opozicije, involvira u čitav projekat na taj način da bude jednostavno sudionik ili da neke stvari vidi iz prve ruke, da ne treba da se znaje niti preko medija, niti preko poslaničkog pitanja ili na neki drugi način. I ovo koliko će da nas košta, vi ste pitali za komunikacijonu strategiju, ali vrlo često ljudi pitaju da je to, i vi ste rekli da je to jako skupo. Ja imam svoju tezu, ja mislim da sigurnost nema cijenu, ja sam pobornik toga i mislim da to ne treba gledati s tog aspekta. Košta će nas po mojoj procjeni 2% GDP-a. Toliko mi treba da odvajamo za vojsku, toliko je i evropski standard odvajanja za odbranu i mislim 2% GDP-a, pa bio on mali, daj Bože da bude puno veći nego što je danas, 2%, ali mislim da za tih 2% ćemo dobiti mnogo više sigurnosti nego što sad odvajamo, a imamo jednu, da tako kažem, vrlo tromu i vrlo, da tako kažem, diskutabilnu vojsku i imamo vrlo diskutabilne institucije koje se uopšte bave
civilnom zaštitom i svim onom što podrazumijeva sigurnosni aspekt. Pogotovo ovdje želim da apostrofiram negativne rezultate tužilaštva i policije. Tu mi nemamo nikakav progres i to svako zna i svako osjeća jednostavno i tu treba, to su ti zahtjevi koje je postavio i Filip Riker i ja se nadam da će oni insistirati na tome da se zaista nešto u tom pravcu uradi. A da ne pričamo o izlivu prljavog kapitala, odnosno kapitala čije se porijeklo ne zna u Crnoj Gori, što je dodatno unazadilo i našu ekonomiju, to je najbitnija stvar, ali unazadilo odnose sa partnerskim zemljama. Da se ja samo nadovežem, može vam biti zanimljivo, i CDT smatra da ta strategija, odnosno ta komunikacijna strategija nije bila dobra i da treba da se znatno mijenja. Pokrenuli smo veliku, široku akciju konsultacija, formirali smo jedan tim koji čine i mediji, i vlada, i nevladine organizacije. Pokušat ćemo da napravimo konsultacije sa svim političkim partijama. Dritan je baš prije neki dan bio naš gost, vrlo inspirativno rekao svoje mišljenje i evo ja pozivam sad sve vas i naročito vas kao čovjeka koji poznaje strukture, poznaje funkcionisanje, napišite sugestije, pošaljite sugestije, imaju formulari na sajtu CDT-a, mi ćemo vrlo rado pokušati da napravimo što obuhvatniji, što kvalitetniji dokument, da ga uputimo vladi, a onda da probamo svi zajedno u nekakvoj zajedničkoj akciji da se te preporuke stvarno implementiraju. Tako da vas pozivam sve one koji smatrate da imate znanja, afiniteta prema tome, da potrošite nekih 20 minuta, da to stavite na papir kako bismo mi mogli da od toga napravimo neku kvalitetnu priču i da probamo da stvari promijenimo, a činjenice, evo tu mislim da nema nikakvog spora da one sad nijesu dobre, odnosno ne funkcionišu onako kako treba. Ok, idemo dalje, izvolite. Dobro večer, ja sam Iva Simonović, specijalista za prava i ova me priča jako me interesuje upravo zbog toga što uvijek se vraćamo, Dritane na to i gospodine, vraćamo se uvijek na to da su ljudi generalno uopšte neobaviješteni po pitanju NATO-a, njihova, odnosno znanje uopšte NATO alijansi. Zašto za, zašto protiv je ravno nuli. Vi kažete, nećemo, zašto bi se podvezalo pitanje finansiranja kada ljudi neće, recimo, u NATO savez. Znate šta je gore? Gore je kada čovjek neće, a da ne zna uopšte zašto neće. Razumijete? Niti zna zašto, pitate, jeste za NATO savez? Jesam, zašto? Pa ne znam, sviđa mi se. Protiv, razumijete, prosto mora svaka politička partija, nebitno stvari partije, pojedinci, mislim da su pojedinci bitni. Mi, svako od nas ovdje kao pojedinac, studenti, školarci i tako dalje, da prosto imate neki akcioni plan kako uopšte ljudima objasniti šta je to NATO alijansa, zašto će nam biti bolje, a u stvari zašto NATO alijansa zašto protiv. Neke prezentacije po školama i tako dalje. Razumijete? Prosto ljudima objasniti šta je to dobro, šta je loše. Ja sam po prvi put, vi ste gospodin sada pomenuli ambasadora Slovenije, prije možda nekih mjesec dana. Upravo od njega saznala dosta toga što do sada uopšte nijesam znala. Jer kad se pomene NATO savez, nama je prva asocijacija Murino, u suštini meni nije. Evo, ja sam 90. godište, ja se toga, pravo da vam kažem, i ne sjećam nešto naročito. Ali ljudi koji su protivnici NATO-a, koji u suštini najmanje o toj alijansi znaju, oni odmah ispotežu taj argument, mi nećemo u NATO, Murino, oni nas bombardovali i tako dalje. A u suštini, od tada se mnogo toga izmijenilo, da mislim da je neophodno da se ljudi edukuju u tom pravcu i da se to mora baš brzo uraditi. Ako, kao što kažete, da se uopšte možemo nadati da dobijemo tu pozivnicu. A može, mislim da može. Da su ljudi i voljni da nauče i da kroz neki dobar akcioni plan da im se mogu činjenice jako dobro prezentirati. Ok, evo ja ću samo da vam opet nakon tove priče koje smo pričali, prva sugestija će biti da se vladi, da se uradi nešto što se do sad nije uradilo. Da se napravi sveobuhvatno dubinsko istraživanje, da se sazna zašto su ljudi za ili protiv. Ili zašto su neopredeljeni. Jer mi imamo veliki broj neopredeljenih, 30% ljudi, što je prilično veliki broj na izlaznosti od nekih 70%.
što znači da je to veliki broj ljudi. Znači mi nikad do sad nismo vidjeli istraživanje urađeno nekakvom profesionalnom metodologijom, na profesionalan način, da bismo saznali zašto su neki ljudi za, šta ih opredeljuje da budu za i šta opredeljuje one druge da budu protiv. Znači na kontu toga, evo, kažem vam da to što ste rekli upravo će biti prva sugestija vladi, da se to hitno mora uraditi, da se moraju naći sredstva za to, jer dok se to ne sazna zašto su neki ljudi za, neki protiv, mislim da onda mi ćemo i dalje, ono što se kaže, biti u mraku i nećemo moći da shvatimo u kom pravcu to treba da ide. Britanije, izvolite. Ne bih imao nešto specijalno da dodam. Ja sam pobornik toga da ljudi trebaju da budu upoznati sa onim klubom u kojem žele ili ne žele da vide svoju zemlju. Kada sam govorio o ovom trošenju novca, nisam mislio na one koji ne znaju zašto su protiv, nego oni koji znaju zašto su protiv, a ne žele to da im se finansira iz njihovog novca. Govorio sam o moralnoj komponenti i to je isto kao što ja ne volim da budem poreski obveznik i da se finansira policija koja ne može da oslobodi jedan javni put. Ja ne mislim da je to nešto što je dobro, ne želim na nikakav način da doprinosim tome. I tu sam imao moralnu dilemu, ali sam rekao da zbog spoljno-političkog prioriteta vlada ima prava da, logično je da izdvaja novac i logično je da se možda svi neće složiti sa tom politikom, ali da je to jednostavno trasiran pravac. A jesam da se ljudi upoznaju, naročito jesam da se mlađi ljudi upoznaju. Mislim da meni najviše tangira to što mlađi ljudi ne žele jednostavno da budu upoznati sa procesom, koji direktno najviše se odnosi na njih, odnosi se i na druge kategorije, naravno, ali najviše na njih, nemaju neko veliko interesovanje. Mi to treba da na neki način približimo građanima i ta komunikaciona strategija buduća upravo treba tome da posluži. Ova nije poslužila ničemu. Vidjet ćemo ova druga da li će poslužiti svrsi. Ok, izvoli. Prije svega dobar dan, ja sam Nikola Jočić, bit ću kratak, potpuno se slažem sa vama, sam bih postavio dva pitanja. Prvo je to kakav je ekonomska korist Crne Gore ulaskom u NATO i kad po vama će doći taj datum kad će odrediti pregovore Crnoj Gori za NATO savez? Prvo da vam odgovorim na ovo drugo, jer je manje kompleksno, a ovako paušalno je, jer ne mogu ja da znam tačno, ali mogu da pretpostavim. Pa ja se nadam da ćemo, ja ipak moram da budem optimista da ćemo mi dobiti tu pozivnicu 2014. Mislim, ja moram da se založim skladno svojim mogućnostima, vrlo limitiranim, da se to zaista i desi. Zato što ako se to ne desi, ja mislim da će to mnogo više da košta nego što će nas koštati 2018. kada ćemo mi ući. Znači, ne očekujem da se to više prolongira. Ako je ne dobijemo na ovom samitu, dobit ćemo je sigurno na sljedećem. Ne očekujem da se to duže prolongira, ali znate kako, za njih možda 2 godine nisu ništa, ali mislim da za građane Crne Gore, pogotovo u ovom momentu složene ekonomske situacije, su mnogo. I drugo pitanje koje je mnogo kompleksnije, šta ćemo dobiti, ja nisam od onih ljudi što misle da učlanjenje Crne Gore u NATO ili u Evropskoj uniji će značiti da će ovdje da teče med i mlijeko i da će ovdje svaki problem da se riješi samim činom učlanjenja. Neće ništa da se promeni suštinski. Ali će se stvoriti dobra pretpostavka da ono što se sada dešava, a to je da je Crna Gora oaza za ljude sumnjivog kapitala koji pretežno dolaze da peru novac kroz naše kompanije, kroz naša državna preduzeća, kroz naše hotele ili kroz, da tako kažem, nekretnine, da će se to eliminisati i da će to biti pozitivan signal drugim investitorima, ozbiljnim investitorima koji u ovom momentu neće da investiraju u Crnoj Gori, bukvalno neće da investiraju u Crnu Goru zbog ambijenta kakav je, da zaista oni pokrenu svoje biznise ovdje. Mislim da će to biti taj efekt. Drugog efekta teško možemo da imamo. Tačno je da je, na primjer, Češka imala rast GDP-a nakon što je ušlo u NATO, ali ja ne bih to dovodio striktno u tu vezu. Ja lično ne bih to dovodio striktno u tu vezu, ali se mogu koristiti, na primjer, mogu da se koriste programi
NATO-a koji su opredeljeni za finansiranje određenih projekata, pa i infrastrukturnih projekata. Radili su oni infrastrukturne projekte i u Albaniji, na primjer, tako da tu se može nešto iskoristiti, s tim što mislim da učlanjenje Crne Gore u NATO treba nama da podigne naš demokratski kredibilitet. To je najbitnija stvar i da nas ljudi dožive ozbiljnije nego što nas sad doživljavaju i na taj način jednostavno da budemo prijamčiviji za strane investicije. Mislim da smo u proteklom periodu radili mnogo toga da narušimo svoj imidž jedne zemlje u koje vrijedi investirati. Ok, izvolite. Dobro večer, moje ime je Duleć Radojev. Ja sam ovdje u svojstvu člana kluba Mladih narodne stranke. Mi smo kao stranka jedina do sad imali organizovanu kampanju protiv ulaska Crne Gore u NATO. Ja bih imao dva pitanja isto također za vas. Prvo je vezano i pozdravljam prije svega vaš stav da bi narodu Crne Gore valjalo omogućiti također izlazak na referendum kao jedan od glavnih preduslova demokratije, demokratskog društva i da se izjasne po ovako baš osjetljivom pitanju. Ali opet sa druge strane, baš stav da bi, ako bi ankete pokazale da dođe do 50% podrške NATO, trebalo da odluči parlament, dovode mi pitanje prije svega iz razloga što kao student učio sam razne metodologije i znam da sva pravila nekog istraživanja znači istraživanje koje treba da odrazi stavove ili mišljenja populacije treba da se svode minimum uzorak na 10%. A ovako se matematički gledano, ako imamo 650.000 stanovnika, znači trebalo da organizujemo istraživanje na uzorku minimum 65.000. Ja dosta ne znam da li je neko takvo istraživanje organizovano, iz toga da opet dovodim kao isto gospodin ovdje u pitanje dosadašnje rezultate da je oko 30% ljudi za učlanjenje Crne Gore u NATO. Znači, rekli ste da je također od istorijskog karaktera značaja ulazak Crne Gore u NATO. Ja koliko znam, u istoriji Crne Gore crnogorska vojska nikad nije bila u svojstvu neke okupacione snage. Da li to može također dovesti u neki kontekst? Hvala. Pomalo. Da, još ovako, rekli ste da je najracionalnije za Crnu Goru da budemo u sistemu kolektiva. Za ne bi sa druge strane to bilo kao jedno crtanje mete našoj državi, a sa druge strane vojna neutralnost malo realni stav. Hvala vama, 3 inspirativna pitanja. Ja ću pokušati da vam dam odgovor. Prvo, vezano za metodologiju istraživanja, dobro, nisam ni ja neki stručnjak, ali mislim da je svako istraživanje koje je u Crnoj Gori, koje je iznad 1000 ispitanika, vrlo relevantno, iznad 2000 je, da ovo kažem, vrlo teško da može da se dovede u pitanje. Ako je zaista rađeno profesionalno i ako je zaista rađeno postavljeno, to je prva stvar. I s dobrom namjerom. I s dobrom namjerom. Ali ja nisam uopšte mišljenja da, na primjer, ako je podrška 51%, da to ne može da bude 47% ili 56%. Ja nisam polazio od toga. Ja sam polazio da parlament sa ovoliko niskom podrškom ne smije da preuzme ulogu da u ime drugih građana donese odluku. A kad bi ta podrška bila iznad 50% po istraživanju, onda evo maknite 5%, 45 ili 48%, onda bi to dalo legitimitet parlamentu da izabrani predstavnici naroda ipak imaju pravo da odluče o tom vrlo važnom pitanju. Znači, ne govorim o sigurnosti, zato što vjerovatno se nijedno pitanje teoretski ne bi poklopilo sa brojem glasova sa glasanjem u parlamentu. Nemojte mi reći sada da, ne znam, sutra ćemo glasati onaj PDV, da ako ga izglasaju 41 poslanik, da kad bi sutra bio referendum, da bi 51% ljudi glasalo za povećanje PDV-a. Ne bi sigurno. Ne bi ni 10% glasalo za povećanje PDV-a. Ali vi jednostavno preuzimate taj rizik. Ja kažem, zbog
vrlo značajnog pitanja, da ta podrška makar u anketama treba da bude negdje 50 ili više posto, da bi parlament imao, da tako kažem, feedback od naroda, da može da preuzme ulogu i da odluči njihovim. To je moje mišljenje. Drugo pitanje... Mislim, sličan utisak da propagatori ulazku u NATO. Znači, oni gledaju čekaju tih 50% i makar nekog jednog da nađe da bi parlament odlučio, ali za to ne dovodi do veće podjele unutar naroda, unutar javnog mnjenja. Zar to nije druga podjela nego, na primjer, Slovenije, kad je organizovao referendum, što je 66% ljudi je glasao. Tako je, istina. Znači, 2/3. A ovo bi bilo, znači, ono... Ja ne izbjegavam, ali ne možete ni da parlament ne srozate na taj način što mislite da nema nikakvu konekciju sa građanima. Znači, ukoliko bi 2/3 poslanika diglo ruku, to je više od polovine. Ne mora da znači, zaista ne mora da znači, ima i ovo logike, ali mislim da je to više od polovine. Znači, da tu ne bi trebalo to dovesti u pitanje. Ali ima i te logike, s tim što ja kažem da ta podrška prvo treba da naraste da bi parlament imao legitimitet da glasa za to. Pa da mi možemo da očekujemo neki referendum ili da čekam da dođe da pređe to? Ne, možemo i jedno i drugo, ali prvo moramo dobiti pozivnicu. Možemo jedno i drugo, ali sve bez pozivnice nam je uzeti. Možemo da glasamo kako ćemo. Drugo pitanje je bilo vezano za istorijski kontekst. Govorio sam za istorijski kontekst generalno Balkana i turbulentnih prilika koji su bili. Imala i naša vojska izlete, i to je imala izlete nedavno u posljednjem ratu koji je bio na prostoru Jugoslavije. Sad neko to doživljava ovako ili onako, ja to doživljavam kao izlete. Uopšte nisam mislio da mi sad treba neđe da se izlećemo, niti mislim da konvencionalno neko sad nama preti neka opasnost, ali mislim da je najracionalnije da se mi osjećamo sigurno. Da mi ne kalkulišemo da li će neko da ustane na lijevu nogu i nešto da preduzme sutra protiv nas ili mi protiv nekog drugog, nego jednostavno da imamo taj stepen sigurnosti i taj neki stepen demilitarizma dovoljan da se osjećamo vrlo komotno i vrlo sigurno kao građani. Znači, to je bila moja intencija. I treće vaše pitanje vezano za neutralnost, to je najbolji koncept, ali je nemoguć za Crnu Goru, po mom mišljenju. To je najbolji koncept, ali on je nemoguć za Crnu Goru. Ne možemo mi sebe da dovedemo u poziciji Švajcarske, niti u poziciji Islanda. To su, po meni, vrlo nerealni koncepti za nas. Švajcarska je svjetska banka, ne svjetska banka kao organizacija, ali svjetska banka. Ljudi iz cijelog svijeta tu drže novac, kompanije iz cijelog svijeta tu drže novac. I druge države su garant njene neutralnosti. Ona nije garant svoje neutralnosti. Druge države, moćne države su garant njene neutralnosti. Island izdvaja ogromna sredstva Norveškoj da im pokriva akvatorij, znači vodene površine i vazdušni prostor. Austrija isto je garant. Njemačka je garant za Austriju. Srbija nema svog garanta. To je istina. Ona nema svoga garanta. Ona je odlučila da to, ja nisam neko ko misli, ja mislim da je samo to koncept koji je za malu Crnu Goru neprihvatljiv. Ako neka zemlja ima to mišljenje, dominantno promišljanje da je toliko jaka da u slučaju da dođe do neke situacije zaista sama može da izvede svoju odbranu, nemam ništa protiv, ali u slučaju Crne Gore ja definitivno ne vidim tu kalkulaciju. Ja je lično ne vidim ni u slučaju Srbije, ali apsolutno je legitimno da se oni... Kako da ne samo izvolite? Može, samo uzmite mikrofon. Samo izvolite. Ja prvo kao, pristupanje Crne Gore NATO savezu ne gledam kroz to da je ona vojno ugrožena. Znači, po meni je to čak na zadnjem mjestu. Crna Gora ima mnogo više drugih opasnosti nego što je, ako već idemo na to, vojna opasnost. To je najbolje pokazalo onaj događaj na Bioču, kada smo imali, onu saobraćajnu nesreću sa željeznicom, gdje smo izgubili tamo određeni broj naših stanovnika. Ja sam više učestvovao u spašavanju tih ljudi i siguran sam da smo u tom momentu imali organizovanu službu kako ova država treba da ima da bi spasili barem jedan život, što je sasvim dovoljno. Pa onda od tada kad krenemo sve ono što se dešavalo u proteklih nekoliko godina,
elementarne nepogode zimi, elementarne nepogode ljeti, vrućine, kiše, snijeg i tako dalje, sve je to pokazalo da ova zemlja, znači ova država nema kapaciteta da u takvim uslovima svom stanovništvu pruži pomoć. Znači, to je nešto, i to je nešto pod broj 1, s obzirom da smo se mi deklarisali kao ekološka država, kao država koja na prvom mjestu postavlja, ne znam nija, svoj ekonomski razvoj, turizam, ne znam nija i tako dalje, znači da su to stvari kroz koje mi treba da gledamo da ćemo imati korist i benefite od NATO saveza. Sljedeće, mi smo sad sam se sjetio te izjave, prije nekoliko dana imali izjavu direktora Instituta za međunarodne odnose iz Moskve, koji je rekao sljedeće. Kaže, ukoliko Crna Gora pristupi NATO savezu, ona će postati njen legitimni cilj. Ja nisam čuo ni jednog političara u Crnoj Gori, znači ni jednog poslanika, ni jednog koji se bavi, znači da je on svojom izjavom, znači istupio i dao svoj stav odnosno takvu izjavu. Prvo, znači ta je izjava potpuno nesuvisla, znate, biti nečiji legitimni cilj danas na zemlji kada već se, ako već gledamo rat vodi iz kosmosa, znači to više nikakav nije problem. Problem u tome da niko u Crnoj Gori nije istupio i svoj stav zauzeo u odnosu na tu izjavu. Ne znam jeste li čuli za tu, prije 5-6 dana je objavljena ta izjava. Znači, direktor Instituta za međunarodne odnose iz Moskve, ne znam, sad ne sam sigurno. Ovako, samo ako mogu da dodam, jer je bilo, vi ste rekli i pitali ste da li mi na taj način crtamo sebi metu, to ste rekli. Ja lično mislim, to je moja percepcija, da mi na ovaj način učlanjenja brišemo sa sebe metu. Ali kakvu metu? Metu koja se odnosi prije svega na ekonomsku situaciju u našoj zemlji. Ja uopšte ne mislim, moguće da sam u zabludama, da smo mi ugroženi od nekih konvencionalnih napada vojnih sila ili manje vojnih sila. Ja mislim da smo mi najugroženiji svojim slabim institucijama sistema. Da smo mi na taj način najviše doveli svoju budućnost u pitanje. I ja ne mislim da će NATO da eliminiše te probleme, ja sam rekao da neće, ali će da bude dobar povod da se oni polako rešavaju i eliminišu. Znači, dobar povod da se mi stabilizujemo, da se borimo. Nama je korupcija i organizovani kriminal najveći problem. Nije nama problem niti vojska, niti Rusija, niti Amerika, niti terorizam. To su za mene neprihvatljive teze. Mi smo u ovom momentu sami sebi svojim postupanjem najveći problem i mi učlanjenjem na to pokušavamo da izbrišemo, ako ne potpuno da izbrišemo, znači počinjemo da krećemo tu metu, da je brišemo, da je uklanjamo u jednom pozitivnom smislu, da jačamo sopstvene svoje kapacitete i tako dalje. I složio bi se s ovima da uopšte, da mi oko ovih konkretnih stvari, ne znam, elementarnih nepogoda i tako dalje, da tu jednostavno treba tražiti neki svoj interes. Ne možemo ga tražiti mi u svjetskom miru. Mi nećemo dati nikakav doprinos svjetskom miru. To treba biti vrlo jasan. I ratovi će se voditi, ružno je reći, ali vodit će se nezavisno od nas. I za naftu, i za resurse, i za vodu, i za sve šta kome padne na pamet, šta koga bude interesovao. Nezavisno od nas. Da li ćemo mi biti u NATO ili ne. Ali mi treba da vidimo ovaj naš interes koji je takav kakav je skladno našim skromnim mogućnostima, jer smo mi, priznaćete, jedna vrlo mala zajednica. Poslije se to pitanje iz prostog razloga analize prethodnih događaja koje su u prethodne nekolike godine se moglo vidjeti na našim prostorima, kao što je bilo pucanje po ambasadi Amerike u Sarajevu od strane jednog ekstremiste, onda zatim činjenica da su naši sugrađani sa sjevera Crne Gore više ratovali na pobunjeničkoj strani u Siriji. Znači, sam taj porast, kao što se može da vidi jedne ekstremne frakcije jednog naroda, znači, postavlja pitanje mogućeg toga stavljanja mete na našu državu. A što se tiče pomaganja u vremenskim neprilikama, mi smo imali tu situaciju prošle godine kad je bio onaj veliki snijeg, da su nam pomagali neki helikopteri, ako se ne varam, i to, ali smo to debelo naplatili, ako se ne varam. Došao je zadnji dan. Došao je helikopter zadnji dan. Šalim se. Ovo što ste rekli je vrlo ozbiljno pitanje. Ja, ako imate vremena i ako želite da me slušate, ja imam svoje mišljenje oko toga. Ne izbjegavam ništa
nijedno moguće pitanje neću izbjeći na koje znam odgovor. Što se tiče dešavanja oko pucnjave u Sarajevu konkretno, mislim, to je po meni čin čovjeka koji ima psihičke probleme. I to se može desiti svugdje. Doći ću ja i do određene grupacije. Ali ne narodi. Ne, grupaciji. Samo, evo ja ću vam reći svoje mišljenje. Istina je da je u porastu. To je istina da je u porastu i ja tu grupaciju doživljavam kao političku grupaciju. Iako ona ima vjerske elemente, religijske elemente ima u zloupotrebi za političke svrhe. I to je u zapadnim zemljama bi to bila kriminalna organizacija, u istočnim zemljama ne znam što je frakcija religijska ili ne znam pobunjenička ili ne znam kako, uglavnom radi se o kriminalnoj organizaciji. I samo kao takva treba da se tretira. Sve ostalo je manipulacija za mene lično. To je moje personalno mišljenje. Znači sve ostalo je, da li sad tu ima pobuda, ima. Znate, vi kad želite da ostvarite jedan politički interes, vi onda sve elemente koji vam u tome mogu pomoći iskoristite. I to vam je najbolji primjer, vam je bivša Jugoslavija. Ako imate politički interes da ratujete, onda ćete ljude da dijelite na sve moguće načine. Ima da ih dijelite vjerski, nacionalno, po crkvi, po jeziku, po svime što možete da iskoristite da bi homogenizovali svoju grupu, vi ćete to da uradite. To se zove zloupotreba i manipulacija. Neko je tome podložan, mnogi su tome podležni, ne može niko da izađe iz svog identiteta, to je potpuno tačno, ali tome ne treba pridavati neki veliki značaj. Treba u bezbednosnom smislu, možemo da pridodamo veliki značaj, možemo u bezbednosnom, ali radi se o klasičnoj po meni političkoj organizaciji koja ima neke svoje političke ciljeve oko kojih možemo da razgovaramo. Isto mislim da se desilo 11. septembra. Isto mislim da se desilo 11. septembra i da je povod kriminalne grupe i vjerovatno ljudi koji imaju psihičke probleme zato što to ne mogu da rade baš najracionalnije osobe, bio povod da se pokrene velika lavina čak međudržavnih sukoba. I to je za mene potpuno neprihvatljivo, kao za čovjeka me potpuno neprihvatljivo. Da sada, ne znam, eksplodira bomba, ne znam, ne daj Bože, u Ulcinju, nebitno, i da se kaže da je to njemački turista bačio. Hoće li Crna Gora da zarati sa Njemačkom? Mislim, to su nebulozne stvari, to su gluposti, ali koje uz propagandu jednostavno dobijaju na mnogo većem značaju i kao takve jednostavno se gomilaju i mi imamo nešto što se zove, ne znam, globalni terorizam. Znate koliko je ljudi poginulo iz globalnog terorizma? Mnogo manje nego u sukobima mafije. Mnogo manje. 3.000 ljudi, 4.000 ljudi godišnje pogine u obračunima narkokartela u Meksiku. Svaki dan pogine po jedan u Detroitu. U obračunima narkokartela. Stavite to na jednu stranu, stavite ljude na drugu stranu koji poginu u terorističkim akcijama, imat ćete više ljudi ovdje. Nego to je tema koja nije interesantna medijima ili nečemu, a ovo je tema koja je interesantna. Zašto? Zato što postoje veliki interesi koji su mnogo veći od onoga što je i naše saznanje generalno. Da li su resursi, da li su teritorije, da li su, ne znam, geopolitika ili bilo šta, ali uglavnom to je to. To vam je moje mišljenje. Ja vam mogu i dalje da vam elaboriram oko toga, da vam iznesem svoje mišljenje sa kojim ne očekujem ni da se složite, niti da ga prihvatite, ali moje mišljenje je to. Znači, radi se o manipulativnim stvarima. I mogu da se dese i ovdje, mogu da se dese. Mi svi očekujemo da se ne dese, ali mogu da se dese. Ne bi ih dovodio u vezu sa NATO. Ne bi, zaista ih ne bi dovodio u vezu sa NATO. Samo izvini. Moramo ići dalje. Znači, moramo ići dalje. Ljudi su se javili pa da ispoštujemo ove koje nijesu pričali, pa ćemo dalje. Izvolite. Ja sam Jovan Rabrenović, večeras predstavljam Liberalnu partiju Crne Gore. Mi kao partija, odnosno više 10 godina, imamo jasan svoj stav izražen od osnivanja, da se zalažemo i za Evropsku uniju i tada i za samostalnost Crne Gore, naravno za evropske integracije kad je NATO alijansa u pitanju. Ono što smo i prije par dana potvrdili u jednom razgovoru koji smo imali sa predstavnicom
gospođicom Drakićem, tako, iz CDT-a, što bi sad prosto htio iznese, što naš stavi da i ta komunikacijna strategija koju je tada uradila država i koja je realizovana kako je realizovana i kampanja koja je bila u tom periodu i desetine hiljada eura uložene u neke oglašavanje i billboarde koja je opet radila paradržavna marketing agencija po imenu MAPA, dovoljno govori o neozbiljnosti tada države da se posveti ozbiljno tome projektu i što je gospodin Abazović, ja mislim, odlično rekao da prosto bojim se da u vrhu države, onim pravim političkim elitama ili nekim parapolitičkim ne postoji jasna želja da se Crna Gora implementira kao dio NATO alijanse. Bojim se da i ta komunikacijna strategija koja se opet radi, da se opet radi na pogrešan način, da je opet radi isti ljudi koji su radili to prije sa istim ciljem da Crna Gora možda ne bude brzo dio tih NATO integracija. Ono što prosto mislim da je važno za nas kao državu je nešto što će imati korist kad je u pitanju ekonomski status Crne Gore, investicije, ulaganje, možda imali seljenje ovoga prljavog kapitala Crne Gore u neke druge dijelove svijeta, ove offshore kompanije koje imamo, koje su uništile prosto i nas kao državu i našu ekonomiju. Ja prosto želio da se i taj ruski kapital iseli Crne Gore, da nas liše svoga prisustva i svega ovo što smo uradili, što ćemo mi 10 godina plaćamo razne kredite i troškove. Mislim, s druge strane, da ako su argumenti ljudi koji su protiv NATO integracije, odnosno članjenja Crne Gore u NATO alijansu, to da će doći do povećanja nekih ekstremnih napada, pojave ekstremista i ne znam čega, toga imamo u svakom segmentu života, ne bi to moglo da bude glavni faktor zašto bi se neko predijelio protiv ulaska u NATO. Mislim da je na osnovu istraživanja da se krene u učlanjenje Crne Gore u NATO, da je to možda menšinimo, ali neozbiljno, jer jedna anketa od neke relevantne skupine može 1100 ljudi, koliko se obično radi u istraživanjima, nije dovoljno da nekom da kao cilj učlanjenje Crne Gore u NATO ili glasanje u Skupštini. Ljepše bi bilo da se tu radi na referendumu, pa ako građani odluče da su za NATO integraciju, jesu, ako ne odluče, nastavljamo i dalje da živimo u provizorijumu i to je to. Ne možemo ništa. Ok, možemo li da postavimo pitanje pa da damo ljudima šansu ostalima da... Znači, u jednoj rečenici, koliko mislite da je moguća saradnja između političkih partija u Crnoj Gori kad je ova tema u pitanju? Znači, vlasti, opozicije, nekih partija koji su vlast, koje zalažu za ulazak u NATO i vlasti koje su u opoziciji, a zalažu se također za NATO kao recimo vaša partija, koliko je moguća saradnja, koliko će neko ko upravlja ovom državom dozvoliti da se dio opozicije uključi u taj projekat aktivno. I druga stvar, da li će neko ko je dio opozicije i otvoreno je protiv ulaska u NATO, znači ona je možda ne znam i onih velikosrpskih snage koje su bile u državi, koje su vodile sve te nesrećne ratove kod nas, biti spreman da se pomiri sa rezultatima opet ulaska u NATO, odnosno glasanje u Skupštini, kako ide. Ok, hvala. Ovako, hvala na konstatacijama, ali ovo bi ja trebao vas da pitam, pošto ste vi iz Liberalne partije, ja ne znam koliko vlast zaista ima želje i volje da integriše i druge subjekte u ovu priču. Mi smo u svakom slučaju raspoloženi i ovaj drugi dio pitanja koji je mnogo po meni bitniji, da li će neko ugroziti rezultate bilo glasanja u parlamentu, bilo u referendumu i tako, ako je protivnik NATO-a. Ja mislim da se radi o iracionalnom strahu i mislim da su čak i one stranke koje su, da tako kažem, najradikalnije protiv, rekle da bi one prihvatile rezultate normalno fair referenduma i da bi na taj način ne bi ništa opstruirale da zemlja nastavi da bude članica onako kako su građani odlučili. Znači, oni bi vodili kampanju protiv,
ako bi se ispostavilo da većina ljudi jeste za, da bi to za njih bilo vrlo prihvatljivo. Mislim da su bili vrlo jasni i ja nemam nikakvog razloga da širim neki nepotrebni strah, jer se on često dešava u Crnoj Gori. Što bi se desilo, kad bi se desilo, ne daj Bože da se nešto sad promijeni. Mislim da je to zaista iracionalno i mislim da postoji veliki prostor za saradnju. Za komunikaciju, da to je ništa drugo, politički dijalog, koji umanjuje tenzije i koji je vrlo bi bio koristan i za druge segmente našeg života. Znači, ovo je dobra tema, povod da i o drugim stvarima možda popričamo. Ok, još jedno pitanje. Dobar dan. Ja sam Crkvić Bogoljub iz Mladih Pozitivne i kao prvo složio bih se sa tobom, Dritane, da treba da budemo dio jednog višeg kolektivnog bezbjednostnog sistema, jer globalni izazovi sa kojima se susrećemo jednostavno prevazilaze granice jedne nacionalne države. Jedna nacionalna država prosto ne može da se uhvati u koštac sa novim problemima kao što su organizovani kriminal, terorizam, cyber kriminal koji je najviše porastu, onda trgovina nuklearnim, hemijskim, biološkim naoružanjem, ali postavio bih jedno pitanje, da li je NATO jedina valjana opcija jednog kolektivnog bezbjednostnog sistema? Da li su možda ipak dovoljni evropski bezbjednostni sistemi? To jest, da li će nam biti dovoljno to što ćemo jednog dana biti u Europskoj uniji kao jedan garant bezbjednosti naše države? Dobro pitanje i ovo se često može čuti da li je samo NATO zaštitnik te kolektivne bezbjednosti. To je potpuno ispravno pitanje. Čak se ono često postavljalo da nakon raspada Varšavskog pakta mnogi ljudi su postavili zašto je sad uopšte, koja je svrha postojanja NATO-a kao kolektivne bezbjednosti kad nema pandana u svojoj kolektivnoj pretnji. Međutim, modifikovao se NATO mnogo. On se prilagodio jednostavno vremenu i ovim izazovima koji si ti pominjao, i što se tiče evropskih bezbjednosnih snaga, one su samo za sad plod nekih ideja. One još nisu zaživjele kao koncept, kao ozbiljan koncept nisu zaživjele. Ja nemam ništa protiv toga i mislim da je to dobra ideja. I mislim da je dobra ideja da Evropska unija negdje u budućnosti, ako bude uspjela da prevaziđe sve svoje probleme, zaista i napravi svoje neke bezbjednosne snage. Međutim, to je nešto potom. Da li to je hipotetički? Može da bude, ali može i da ne bude. Može i da ne bude Evropske unije sutra. O tome se radi. Tako da mi moramo naše političke prioritete gledati vrlo realno i gledati da se integrišemo u one organizacije koje su već postojeće i koje su se već pokazale kao funkcionalne. Ja mislim da je tu čitava filozofija priče, da tu nema ništa komplikovano. U ovom momentu NATO i Evropska unija su te institucije koje nas interesuju, te organizacije. Da li će se sutra pojaviti neka druga, tim bolje, ali u svakom slučaju u ovom momentu je to što imamo. Pa dobro, da ti se zahvalim na zanimljivoj večeri. Već je završilo, Da. Dug je danas, onako ti bio dan radni, tako da nije lako to sve iznijeti. Mislim da smo odgovorili na 10 pitanja, što je prilike tako neko pravilo ovih naših građanskih satova, odnosno večeri. Pričali smo o zanimljivim temama, skoro sat i po, tako da brzo nam je prošlo. Istino, brzo. Veliko hvala vama što ste... Niko nije pitao ništa lično, niko nije pitao nešto... Ne, ovdje je prilike atmosfera takva da su ljudi jako korektni, jako uvažavaju suprotne stavove i to je ono što je vrijednost ove priče ovdje. Nadam se da ćete ponovo biti gosti kad budemo imali sljedeće sagovornike, te puno hvala na interesantnoj večeri. Hvala vama, zaista mi je bilo čast i zadovoljstvo, šalim se, ja mislim da je jako ozbiljno, jako mi je drago mi je da ste imali puno pitanja, vjerovatno mnoge stvari nismo ni odgovorili, ali bit će prilike. Tako. I što se mene lično tiče, ja apsolutno podržavam aktivnosti CDT-a, kad god me pozovete, vrlo ću se rado odazvati. Hvala i budi siguran da ćemo te zvati.